Sedma biznis konferencija pod nazivom Turističko tržište jugoistočne Evrope, a koja se organizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, prepoznala je turističke potencijale Inđijske opštine i na osnovu prezentacije, pre svega Dunavske obale, dodelila nagradu Brand Leader. Akcent je naravno bio na prirodnim turističkim potencijalima i Dunavu kao našoj najznačajnijoj prirodnoj turističkoj vrijednosti. Tu su u posljednje vrijeme značajno kao destinacija izdvojila Krčedinska Ada kao ekoturistička destinacija i primjer održivog razvoja turizma. Radili smo puno na promociji ove destinacije, što je rezultiralo velikim interesovanjem i dolascima turista na ovo mjesto. Dosadašnji napori ove sremske opštine usmereni su ka privrednom razvoju, ulaganju u industrijske zone i privlačenju investitora, ali ova nagrada daje vetar u leđa i za intenzivniji razvoj turizma kao deo ukupnog društvenog i kulturnog napretka. Naravno da želimo da turistička ponuda opštine Inđije bude daleko bogatija, da turistička organizacija i uopšte funkcionisanje turizma u teritoriji opštine Inđija funkcioniše mnogo, mnogo bolje. Ono na čemu ćemo raditi jeste da se opština Inđija ravnomjerno razvija, dakle sa razvojem privrede, izgradnje novih fabrika, logističkih centara i svega onoga što možemo danas vidjeti u Inđiji, da se paralelno razvija i turizam kao jedna od najvažnijih grana. Tako je opština Inđija bila značajan deo biznis konferencije jugoistočne Evrope, regiona koji okuplja kvalitetne, prepoznatljive i poželjne turističke destinacije. Zaključci ovog skupa treba da osiguraju dugoročnu profitabilnost i održivu konkurentnost industrije turizma uz ostvarenje ekoloških, kulturnih i društvenih ciljeva.